Agrosava je danas prisutna na danu polja u organizaciji poljoprivredne stručne službe iz Pirota sa 6 hibrida, od grupe 300 pa do grupe 650. Znači, tu je 201, 33, 33, 507, 72 i 702. Godina je vrlo specifična, sušna je bila, u zavisnosti od terena, negde će biti nešto za berbu, negde je teško da će biti neki ozbiljniji prinos. Pirotski kraj, okrug, je u odnosu na ostatka terena koje ja pokrivam vrlo solidan, tako da će ovde se očekuje solidan prinos za ovakvu sušnu godinu. Pa kao najbolji za ovo područje svakako je AS507 i AS72. Pored toga napomenu mi da na ovom području ima dosta stočara koji koriste naše silažne hibride. Agrosava je kuća koja jedina ima registrovane hibride za silažu. To su AS160, AS170, AS144S i AS180. Pokazali su se odlično i svi ozbiljniji farmeri na ovom regionu u svojoj strukturi imaju obavezno neki od AS silažnih hibrida.